Evo ovako mi se nalazimo, kaže, evo što kažu, jednom lijepom gradu, 6. marta, 6. juna marta, korida Vlasinje, kod Aldina treće, korida Vlasinje, 6. mart, 2.6. to je u martu. Korida kod Aldina treće, biće nenormalna, dobra korida, organizovana korida, gostuje Mirsa Šejk, Elvira Valentić i moj bend. Gostuju kod Aldina trećeg, 6. marta. 6. marta u junu, 6. marta gostuju korida Vlasinje kod Aldina treće, biće lom kažu, korida kod Aldina treće, nema fuša, nema sve kažu. Prodaja po dogovoru sa Aldinom trećom. Kod Aldina treće, korida Vlasinje po dogovoru. Sa njim će biti ugovor i sa njim sve rate. Biće korida najbolja kod Aldina treće, nema fuša. Dođite, gostuje Mirsa Šejk, Elvira Valentić i moj bend. Kažu kod Aldina treće, 6. marta. Kod Aldina treće, korida po dogovoru sa Aldinom trećom i slobodna prodaja. Želim vam trećo Aldin sve najbolje od srca i želim vam u novoj godini zdravlja i veselja. Dođite kod Aldina treće, 6. mart. Kod Aldina treće, nema fuša, sve original. Kažu i njegovi bikovi i njegovi sve dolaze. Dođite kod Aldina, bit će tu borba najveća. A pobjednik je borba gospodin Aldin trećo. Po dogovoru dođite svi. Kroz Zatavotrom. Sa lepšim gospodinom Aldinom trećem. Evo za ga pjesma ide. Idem u Dubaji, svi me tamo zovu, Silvester Stallone kući da me vozi.